U odnosu na euro, dinar je jači za 0,1% nego pre mjesec dana, za 0,2% jači nego pre godinu dana, a za 0,4% je jači nego na početku godine. Dinar je ove godine bio najslabiji 29. januara kada je 1 euro koštao 118,49 dinara, a najjači 17. jula kada je euro vredeo 117,71 dinar. Da bi ublažila dnevne promjene kursa, Narodna banka Srbije je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 130 miliona evra, a kupila 1,685 milijuna evra. Donosimo detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 29. jul. Najviše dinara za prodat euro nuđeno je u Direktnoj banci 116,60, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u AIK banci 114,27. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Banka Poštanska štedionica 118,66 dinara za euro, dok je Vojvođanska banka bila najnepovoljnija 120,72 dinara za euro. U menjačnicama u gradu euro je otkupljivan za 116,5, dok je prodavan za 118,5 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Inteza 100,54 dinara, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Direktna banka 103,18 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u banci Inteza 111,12, dok je najmanje dinara uzimala Raiffeisen banka 107,07. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Komercijalnoj banci 98,73, dok je najpovoljnija za prodaju bila Addiko banka 104,40 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo je izdvojiti u banci Inteza 111,85, dok je Raiffeisen banka za 3 dinara i 94 para bila povoljnija 107,91 dinara za franak.